Ovo je tu. Ova akcija usmjerena je dakle prema 13 lokacija gdje će se vršiti pretresi na osnovu naredba Osnovnog suda Brčkog distrikta i Tužilaštva Brčkog distrikta, a usmjerena je dakle prema 15 lica koja se dovode u direktnu vezu sa izvršenjem ovih krivičnih djela. U policiju je privedeno 9 lica, oni su trenutno na krim-tehničkoj obradi i ostala lica su pod kontrolom policije, odnosno lokacije su pod kontrolom i policija trenutno preduzima mjere i radnje u cilju pronalaska predmeta.